U cilju poboljšanja privrednih okolnosti na teritoriji grada Požarevca, na inicijativu gradonačelnika Vaneta Spasovića pokrenuta je akcija Privreda bez granica. Gospodin Spasović potpisuje pomenutu inicijativu koju vam prenosimo u celosti. Poštovani privrednici i građani grada Požarevca, pozivam vas da zajedno u okviru akcija Privreda bez granica radimo na poboljšanju privrednih aktivnosti u našem gradu. U okviru akcije nameravam da u narednom periodu zajedno sa članovima svog kabineta i u saradnji sa svima vama pokrenem niz novih aktivnosti i dopunimo već postojeće sa ciljem da naš grad postane najbolje moguće poslovno okruženje sa optimalnim uslovima za razvoj privrede. Pre svega želim da kroz dijalog i zajednički rad sa privrednicima grada Požarevca dođemo do zajedničke vizije ekonomskog razvoja našeg grada, da čujemo vaše sugestije na već postojeće odluke koje su vezane za privredu i o načinima i merama njihovog poboljšanja i korigovanja, kao i o problemima koje imate u poslovanju i o načinima njihovog prevazilaženja. U 2017. godini grad Požarevac načinio je ključni korak u stvaranju uslova za podsticaj u privredi, donošenjem programa lokalnog ekonomskog razvoja, kojim su naši preduzetnici po prvi put dobili mogućnost da konkurišu za podsticaje i uz pomoć grada unaprede i prošire poslovanje, a dodeljeni su i prvi podsticaji. Program je prilagođen malim i srednjim preduzećima, a najviše je takvih koji nemaju mogućnosti da dobiju pomoć države i Ministarstva privrede. U 2018. godini grad je izdvojio 20 miliona dinara za podsticaje, a u narednom periodu usvojit će se i novi program lokalnog ekonomskog razvoja, preko koga će znatno veći broj preduzetnika imati priliku da dobije bespovratna sredstva za pokretanje ili proširenje proizvodnje, za zapošljavanje novih radnika, kao i podršku za dobijanje odgovarajućih sertifikata, uvođenje novih tehnologija koje omogućavaju uspešnije procese, inovacije, sredstva za različite oblike udruživanja, razvoj zadrugarstva i za uvođenje standarda koji su vam potrebni. Pored sprovođenja programa lokalnog ekonomskog razvoja, grad Požarevac je doneo odluku o pogodnostima i olakšicama, čijom realizacijom dajemo mogućnost umanjenja ili oslobađanja obaveza plaćanja doprinosa, taksi i naknada koje su u nadležnosti grada. Naša namera je da uvek idemo korak dalje, uklanjamo barijere i rešavamo probleme i obezbedimo najbolje moguće uslove da naši sugrađani žive i rade. Želimo da naš grad postane povoljno poslovno okruženje sa optimalnim uslovima za razvoj privrede i stvorimo uslove za osnivanje novih preduzeća, proširenje kapaciteta za postojeća preduzeća, ostvarivanje novih radnih mesta, kao i stvaranje novih proizvoda na teritoriji grada Požarevca, kreiranje finansijskog i administrativnog okvira za dodelu podsticaja i zajednički pozicioniramo grad Požarevac kao snažan privredni centar u regionu, poželjan za investiranje, poslovanje i život. Upravo ste vi ti koji u Požarevcu zapošljavate najveći broj ljudi, iz čijih se taksi i poreza puni gradski budžet, od koga koristi imaju svi građani Požarevca. A zadatak mog kabineta i gradske uprave, kao vaše partnere, je da uvek idemo korak dalje i izlazimo u susret vašim potrebama.